Prosečna neto zarada u Srbiji isplaćena u julu iznosila je 45.216 dinara, što je nominalno više za 0,7% nego u junu, a realno za 0,8%, saopštio je danas Republički zavod za statistiku. U poređenju sa istim mesecom 2013. godine, prosečna primanja zaposlenih nominalno su bila veća za 2,3%, a realno za 0,2%. Prosečna bruto zarada iznosila je 62.380 dinara i nominalno je bila veća za 0,6% nego u junu, a realno za 0,7%, dok je u odnosu na juli 2013. godine nominalno bila veća za 2,4%, a realno za 0,3%.